Prošle nedelje na međunarodnim sajmovima u Sarajevu i Bijeljini predstavile su se brojne turističke organizacije s ovih prostora. Dobrodošli u vašu svakodnevnu dozu putovanja. Dobrodošli u Turizam na dlanu. Najtraženije destinacije tokom nastupajućih prvomajskih i uskršnjih praznika u Srbiji, Vrnjačka, Soko i Prolom Banja, kao i planine Kopaonik, Zlatibor i Tara. Na Sarajevo Turizam Festu Crna Gora predstavila deo kulture i tradicije kroz zanimljive prezentacije, gastronomske, folklorne, ali i muzičke sadržaje. 12 turističkih organizacija iz zapadne Srbije predstavilo ponudu u okviru zajedničkog štanda ove turističke regije na Međunarodnom sajmu turizma Sarajevo Travel Festu. Gol gondola za predstojeće praznične dane pripremila razne aktivnosti, spoj zabave, edukacije i aktivnosti u prirodi, kao idealna kombinacija za celodnevni boravak na Zlatiboru. U najpopularnijim turističkim centrima Srbije za predstojeće prvomajske i uskršnje praznike očekuje se veliki broj turista. Popunjenost kapaciteta ide i preko 90%. U turističkoj organizaciji Srbije navode za Euronews da je top 5 destinacija za domaće turiste početkom maja Zlatibor, Beograd, Vrnjačka Banja, Novi Sad i Subotica, a za inostrane turiste Beograd, Novi Sad, Zlatibor, Niš i Subotica. U privatnom smeštaju moguće je naći još uvek neko mesto, ali su hotelski kapaciteti uglavnom popunjeni. U Vrnjačkoj Banji smatraju da su brojne manifestacije ono što takođe privlači goste. Jedna od takvih je tradicionalni koncert za 1. maj na samom Trgu kulture. Koncert je besplatan, pa samo još preostaje da posluži vreme. I u Soko Banji će tradicionalno biti organizovan prvomajski koncert od 20 sati na letnjoj pozornici Vrelo, zatim 15. sajam cveća u pešačkoj zoni od 30. aprila do 6. maja, kao i uskršnji festival za decu 5. maja na centralnom gradskom trgu uz razne kulturno-zabavne sadržaje, ukrašavanje jaja i takmičenje u kucanju jajima. Od stranih gostiju u ovim banjama najviše ih je iz Bugarske i Severne Makedonije, ali i iz Rumunije, Rusije, kao i drugih evropskih i zemalja u okruženju, kao što su Hrvatska i Bosna i Hercegovina. Nacionalna turistička organizacija Crne Gore na sajmu Sarajevo Travel Fest predstavila raznovrsnu turističku ponudu destinacija i privukla veliku pažnju posetilaca. Uz degustaciju crnogorskih proizvoda posetioci sajma uživali su u dobroj muzici i nastupima kulturno-umetničkog društva i gradske muzike. Istakla bih da uvek promocija na tržištu Bosne i Hercegovine je zaista nešto što znači nam u našim programima i planovima, upravo zato što su gosti sa tržišta Bosne i Hercegovine negde treći po redu. Ne volim da govorim u brojkama, ali moram istaći da je prošle godine bilo preko 220.000 turista sa tržišta Bosne i Hercegovine, više od 1.300.000 noćenja. Ljiljana Čukić, predstavnica Nacionalne turističke organizacije, rekla je da se na sajmu predstavio veliki broj lokalnih turističkih organizacija sa Primorja, ali i severa Crne Gore. Predstavnica turističke organizacije Budva, Helena Vujović, odgovorila je na pitanje o čemu se najviše raspituju posetioci njihovog štanda na Sarajevskom sajmu. Naravno, podrazumijeva se da je najviše pitanja bilo od strane posjetilaca i vezano za predstojeću sezonu, kakva je sada situacija u predsezoni, da li ima gužve, pitanja su vezana za hotelski smještaj, privatni smještaj i sve ono standardno što bi neko ko planira odmor da dođe u Budvu i pitao. Turistička organizacija Budva poziva sve zainteresovane da nas prate putem društvenih mreža, naša dešavanja i da posjete Budvu ili bilo koji drugi grad Crne Gore. Crna Gora je u Sarajevu pokazala da spremno dočekuje goste tokom predstojećih letnjih meseci, pa se nadaju dobroj posećenosti. Domaćini su za sada uzvratili velikim interesovanjem. Na Međunarodnom sajmu turizma Sarajevo Travel Fest na objedinjenom štandu turističke regije Zapadne Srbije predstavilo se 15 turističkih organizacija iz ovog dijela zemlje.
Posetiocima iz Bosne i Hercegovine najinteresantnije destinacije su bile Zlatibor, Prijepolje, Zlatar i Sjenica, odnosno čitav pešterski kraj. Ove godine smo se odlučili da učestvujemo na sajmu u Sarajevu zato što je ovo na neki način veoma važno ciljano tržište za kompletnu turističku ponudu zapadne Srbije, jer odavde dolazi veliki broj turista iz čitave Bosne i Hercegovine, a naročito iz Sarajeva, rekao je direktor turističke organizacije Regija Zapadna Srbija Nemanja Nešić. S obzirom da smo granično područje i regija koja se naslanja na turističko tržište Bosne i Hercegovine, zadovoljni smo i odzivom i posetom na sajmu, konstatovao je Nešić za Glas Zapadne Srbije. Mnogi posetioci su zainteresovani za aktivnosti poput raftinga na Limu i za manifestacije koje se održavaju u letnjem periodu poput Komaranske košije i Limske regate. Pored Zlatibora i Zlatara, posetioci su zainteresovani da obiđu i ovaj kraj, probaju njegove lokalne gastronomske proizvode i osete blagodeti ruralnog turizma. Gold Gondola je za predstojeće praznične dane pripremila razne aktivnosti kojima će ulepšati boravak posetilaca na Zlatiboru. Biće to spoj zabave, edukacije i aktivnosti u prirodi. Sadržaj će trajati od 12 do 14 časova, a gondola će za putnike raditi sat vremena duže tokom praznika. U utorak posetioci svih generacija imaju priliku da učestvuju u fitness treningu na međustanici prema instrukcijama profesionalnog trenera. To će biti prilika da se rekreiraju u prirodi i usvoje nekoliko praktičnih vežbi koje mogu primenjivati u kućnim uslovima. Istog dana na Torniku će se odvijati kreativna radionica Četkica i čašica koja objedinjuje slikanje na platnu i uživanje u ukusnim napicima uz najlepši pogled sa najvišeg vrha Zlatibora, Tornika. Vaskršnjoj radionici 2. maja najviše će se obradovati mališani, jer će tog dana moći da pokažu svu svoju maštovitost i kreativnost u šaranju jaja, a u ostatku programa očekuju ih uzbudljivi lov na zlatno jaje i trka sa kašikama. U subotu 4. maja putnici Zlatiborske gondole ponovo će imati priliku da uživaju u kreativnoj radionici Četkica i čašica koja će se održati na Torniku. Gold Gondola će do 5. maja raditi produženo, pa će putnici moći da se voze od 9 do 17 časova, dok je poslednja vožnja sa Tornika u 18 časova. 13. sajam turizma i gastronomije u Bijeljini okupio 88 izlagača iz Srbije, Srpske federacije, Hrvatske, Crne Gore i po prvi put izlagača iz Grčke. Izlagači od Herceg Novog, Vojvodine, preko Pirota i Velike Plane do Tuzle i Županje ponudili su i veliki izbor tradicionalnih jela i pića iz svojih krajeva, prenose Novosti. Piroćanci su naravno ponudili više vrsta sireva, od kravljeg, ovčjeg do kozjeg i čuvenog pirotskog kačkavalja. Predstavnici turističke organizacije Herceg Novog kažu da je predsezona na moru već počela i nadaju se uspešnoj sezoni, a iz Vojvodine, pored već poznatih destinacija, pozivaju goste na vino od Antike, koje se održava u junu u Irigu. Iz turističke organizacije Velika Plana podsjećaju da ova opština u centralnoj Srbiji ima mnogo toga da ponudi turistima. Pre svega tu su manastiri Koporin, Pokajnica, Radovanjski lug, muzeji, galerije, izvrsna hrana, gostoprimljivi domaćini. Na štandu Slavonije, Baranje i Srema ima svega, od gastronomije do etnologije. Županja nudi veliki izbor hrane, dobrih vina, rakija i likera, a tu su i brojne rukotvorine, Zlatovez, narodne nošnje. Iz turističke organizacije Tuzla poručuju da ovaj grad sa okolinom može da ponudi bogat sadržaj za turiste svih uzrasta i afiniteta. Gostima su na raspolaganju brojne galerije, muzeji, a i Panonska jezera. U nastavku emisije Turizam na dlanu donosimo i ove teme. Na rivi Pajn u Tivtu zvanično otvoren 3. festival vjetra. Na otvaranju svirali Party Breakersi. Koncertu prisustvovao veliki broj posetilaca. Simfonija u dvoje. Naziv prvog zajedničkog koncerta poznatog umetničkog para Jelene Tomašević i Ivana Bosiljčića. Premijerno 6. jula na poslednjoj večeri ovogodišnjeg Banja Luka Festa. Uz veliki broj posetilaca na Tivatskoj i rivi Pajn, zvanično je otvoren 3. festival vjetra. Ova sportsko-edukativno-multimedijalna manifestacija, posvećena kulturi života uz more, trajaće od 25. maja. Predsjednik opštine Željko Komnenović, otvarajući manifestaciju, istakao je da 3. izdanje Festivala vjetra, kao i prethodna 2, okuplja dobru energiju i entuzijazam ljudi koji ga pripremaju. Samo da poželim svima vama lijepe naredne dane, lijepih narednih 5 sedmica, da
ispratimo svi zajedno ove brojne programe koji su za nas pripremili. Večerašnji koncert Party Breakersa u Tivtu, jedan aplauz i za Party Breakerse. Ja ih volim. I neću više mnogo dužiti, proglašavam 3. izdanje Festivala Vjetra otvorenim. Neka dobri vjetrovi duvaju narednih mjesec dana u Tivtu. Direktorka turističke organizacije Tivat Nina Lakićević istakla je da su prepoznali značaj koji ovaj festival ima za grad i da ga zato i podržavaju. Drago mi je da je upravo ovo manifestacija kojom započinjemo i otvaramo bogat kalendar dešavanja koji je u mjesecima pred nama. Ovim putem želim da se zahvalim jedriličarskom klubom Delfin i svim onim pojedincima koji su svojim trudom i zalaganjem doprinijeli da Festival Vjetra bude ono što je danas. Isto tako, bogat sadržaj iz domena sporta, edukacije, kulture i zabave kojim doprinosimo autentičnosti lokalne sredine jeste nešto kroz ćemo zajedno ići u narednih mjesec dana koji su pred nama. Želim da uživate i dobro nam došli na Festival Vjetra koji će trajati do 25. maja. Uživajte! Kompletan program festivala je dostupan na web sajtu windfest.me. Nakon što su najavljeni nosioci programa prva 2 dana Banja Luka Festa, 4. i 5. jula, a to su, podsjećamo, Hauser i Bijelo dugme, organizatori su najavili i nastup 3. posljednjeg dana festivala. Simfonija u dvoje naziv je prvog zajedničkog koncerta poznatog umetničkog para Jelene Tomašević i Ivana Bosličića, koji će se premijerno održati 6. jula na ovogodišnjem Banja Luka Festu. Inače, ovaj slavni par dosad nije održao ni jedan zajednički koncert, pa je ovo prilika da publika iskusi jedinstveni muzičko-scenski doživljaj. Kako je već najavljeno, Banja Luka Fest koji se održava na Kastelu ove godine otvara Hauser 4. jula, a narednog dana, obeležavajući 50 godina postojanja, nastupa Bijelo dugme. Ovo je 4. internacionalni festival muzike. Traje 3 dana od 4. do 6. jula na posebno uređenoj velikoj sceni Banjalučke tvrđave Kastel. Biće to muzička čarolija u 3 festivalske noći na 3 spektakularna koncerta regionalnih muzičkih zvezda u koncertnoj dvorani pod vedrim nebom. Hrvatska je predstavljena na čak 52 stranice u jednom od najpopularnijih magazina za putovanje u Nemačkoj. Reč je o jubilarnom 200. izdanju ovog uglednog magazina gde je Hrvatska istaknuta kao atraktivna celogodišnja destinacija. Inače, ADAC je udruženje kojem Nemci izuzetno veruju i koje je često prva adresa za informacije potrebne za planiranje putovanja. Nemačka je najvažnije emitivno tržište s koje Hrvatska ostvaruje najveći broj turističkih dolazaka i noćenja, pa su ovo odlične vesti za hrvatski turizam. Poseban naglasak je stavljen na bogatstvo kulturne baštine, raznolikost enogastronomije i očuvanost prirode, odnosno na one segmente ponude za kojima nemački ljubitelji putovanja iskazuju najveći interes. Zadržavanje pozicije Hrvatske kao jedne od omiljenih destinacija Nemaca sigurno će pomoći i posebno studijsko putovanje organizovano za 25 nemačkih agenata na području Srednje Dalmacije. U sklopu ovog putovanja predstavljene su destinacije kao što su Split, ostrvo Brač, Makarska i Trogir. U Budvi se održava 21. međunarodni karneval, jedna od najomiljenijih i najveselijih manifestacija u crnogorskoj metropoli turizma. Mnogobrojni mališani su prvog vikenda manifestacije uživali u dečijem karnevalu i maloj karnevalskoj povorci. Predstavnica turističke organizacije Budva Ljubica Pribilović ističe da je učestvovalo 48 karnevalskih grupa. Zajedno se nalazimo danas na ovom glavnom gradskom trgu, otprilike cijeli region zajedno i širimo ljubav. Vidite po broju prisutnih kako učesnika, tako i posjetilaca da je karneval zaista uspio, odnosno da je došao veliki broj ljudi ne samo iz Crne Gore, već i iz regiona. Naglasila bih da je mala povorka, odnosno dječja povorka, brojala preko 1500 mališana iz cijele Crne Gore, iz Mojkovca, Kolašina, Bara, Tivta, najveći broj mališana iz Budve, Podgorice, a imamo grupu iz Srbije što joj daje negdje međunarodni karakter. Najmlađi su gradom prodefilovali u kostimima kauboja, čarobnjaka, vila, gusara, pingvina, pčelica i mnogih likova iz bajki. Mi smo Jovana Jovanović i Leona Vujanović.
Mi ćemo plesati i malo raditi gimnastike. Plešamo uz pjesmu Shake It Off. Naša tačka se zove Plave zvijezde. A naša karnevalska maska, karnevalske zvijezde. Mi živimo u Podgorici, mislim tamo nam je vrtić, a moja je maska mala jagodica. Neko se maskira u planetu Zemlju, neko u jednoroga. U nastavku emisije donosimo vam najnovije informacije o vremenu. Sutra u Srbiji pretežno sunčano i toplo. U Crnoj Gori i Severnoj Makedoniji promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima, dok se u Bosni i Hercegovini očekuje umereno do pretežno oblačno vreme. U sredu u Hrvatskoj postepeno na oblačenje. Ako ste nešto propustili, posetite naš portal turizamnadlanu.com. Vidimo se!